Potpisivanje ovog sporazuma je došlo u pravo vrijeme, jer od 1. aprila intenzitet posjeta turista će biti veći. U luci Kotor će svakim danom uplovljavati brodovi i tako da će od 1. aprila do 1. novembra minimum jedan brod biti u našem gradu. Ono što je bitno da se naglasi, to je da ovi koncerti nisu samo predviđeni za ljude koji dolaze kruzerima, već i za ljude koji dolaze autobusima i ljude koji su došli na duže vrijeme u posjetu našem gradu, tako da će to biti još jedna lijepa slika koju će turisti ponijeti iz našega grada. Još jednom jedno veliko zadovoljstvo i nadam se da će turistička organizacija opštine Kotor i gradska muzika u buduće i dalje sarađivati. Evo da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što se naš raniji dogovor koji smo imali sa turističkom organizacijom konkretizovao potpisivanjem ugovora o saradnji koji predviđa promenadne koncerte gradske muzike u periodu kad veliki kruzeri dovode u naš grad ogroman broj turista i kad je najveća frekvencija turista izletnika koji dolaze autobusima u naš grad. Ovo će sigurno obogatiti turističku ponudu našeg grada i znatno popraviti utisak koji će ti turisti ponijeti. Želim da kažem da mi je i veliko zadovoljstvo što se ovaj ugovor realizuje u godini našeg velikog jubileja. Da napomenem za sve one koji ne znaju, ove godine gradska muzika slavi 170 godina postojanja i u tom pravcu smo intenzivirali, da tako kažem, koncertnu aktivnost koja će biti krunisana našim velikim koncertom u julu mjesecu. Pored toga, predvidjeli smo da u programu proslave bude niz manifestacija propratnih koji su za sada jako ambiciozni, ali da li će doći do njihove realizacije zavisit će od toga da li ćemo uspjeti da obezbijedimo materijalna sredstva i ovom prilikom pozivam sve pojedince i firme koji mogu i žele da pomognu gradskoj muzici da na dostojan način proslavimo taj naš veliki jubilej 170 godina postojanja, jer dobro je poznato da nijedna značajnija manifestacija u Kotoru ne može se zamisliti bez gradske muzike, a mislim da neću biti neskroman ako kažem da se i grad Kotor ne može zamisliti bez gradske muzike. Eto, zadovoljstvo mi je što smo uspostavili saradnju sa turističkom organizacijom, pozvao bih i ostale subjekte da krenu koracima turističke organizacije, nadamo se na obostrano zadovoljstvo i na zadovoljstvo svih turista koji ove sezone posjete naš grad i ne samo turista, nego i svih naših sugrađana koji vole da čuju gradsku muziku u ulicama i pjacama našeg grada. Evo, da se nadovežem na priču koju je rekao gospodin Bukilica, ja bih pozvao sve privrednike u opštini Kotor da pomognu gradskoj muzici da taj jubilej 170 godina postojanja gradske muzike se obilježi na pravi način. Eto, još jedno moje veliko zadovoljstvo što smo potpisali ovaj sporazum i nadam se da će i drugi subjekti u gradu slijediti naš primjer. Eto, zahvaljujem. Evo ćemo.